Članovi gradskog veća jednoglasno su prihvatili odluku o završnom računu budžeta grada za prošlu godinu. Ukupna javna sredstva na prihodnoj strani realizovane su iznos od 4 milijardi 565 miliona dinara, od kojih iz budžeta izdvojeno 4 milijardi 344 miliona. Što se tiče rashodne strane, realizacija je 92,8%, odnosno 4 milijarde 182 miliona i 449 hiljada dinara. Tu je najslabija realizacija bila kod programa 17, energetske efikasne obnovljive izvore energije, 13,2 miliona ili 20,7%. Najbolja realizacija kod programa 3, lokalni ekonomski razvoj, gdje je realizacija iznosila 110,6 miliona ili 99,12%. U samoj strukturi programskog dela budžeta, što se tiče programa stanovanje, urbanizam i prostorno planiranje, u odnosu na plan realizirano sa 93,85%, komunalne delatnosti 97,66%, lokalni ekonomski razvoj, kao što sam rekao, najbolja realizacija, 2022. godine 99,12%, razvoj turizma 76,97%, poljoprivredni i ruralni razvoj 98,04%, zaštita životne sredine 50,88%, organizacija saobraćajne infrastrukture 93,17%, osnovno obrazovanje 97,01%, srednje 92,10%. Realizacija programa u oblasti socijalne i dečje zaštite iznosi 91,39%, zdravstvena zaštita 94,06%, dok je što se tiče kulturne informisanja 98,09%. Razvoj sporta i omladine 98,18%, opšte usluge lokalne samouprave 95,21%, politički sistem lokalne samouprave 96,59% i program 17, energetska efikasnost i obnovljivi izvori energije sa 20,70%. Sastavni deo odluke o završnom računu je i nalaz eksterne revizije. U izveštaju eksterne revizije je dala mišljenje sa rezervom, uočene su određene primjedbe, date određene preporuke, tako da će nadležne službe u okviru gradske uprave se uočene primjedbe otkloniti u narednom vremenskom periodu. Odbornici će na predstojećoj sednici raspravljati o ostalim tačkama dnevnog reda, među kojima će se naći izveštaj o radu javnih preduzeća i kulturnih ustanova za prošlu godinu, kao i nova izmena plana komunalne izgradnje za 2023.